Put oslobođenja, put povjerenja. Ne stišavaju se reakcije na pokušaj negiranja zločina nad Bošnjacima u Prijedoru tokom posljednje sjednice Gradske skupštine. U središtu afere našao se predsjednik skupštine Sead Jakupović, kadar SDP-a, kome se spočitava da provodi dogovorenu politiku svoje stranke sa SNSD-om. Iz SDP-a su stigle kritike, a u narednim danima bit će poznato hoće li Jakupović ostati dio ove stranke. Pitanje je i hoće li prijedorska dešavanja imati posljedice po proevropski blok u Republici Srpskoj. Predsjedniku Skupštine opštine Prijedor Seadu Jakupoviću, čovjeku koji je prošao srpske logore, stavlja se na teret da je saučesnik SNSD-a u negiranju zločina u Prijedoru. Sporna je posljednja sjednica Gradske skupštine, tokom koje su iz SNSD-a tražili procesuiranje organizatora obilježavanja bijelih traka. Jakupoviću se zamjera da Bošnjacima nije dao priliku da odgovore na izrečene uvrede. Lično se Jakupović ne smatra odgovornim. Kaže, samo je poštovao poslovnik, čime je spriječio veći haos. Ja znam, vrlo sam odgovoran. Da se dao njima, onda bi se javili odbornik srpske nacionalnosti i evo vas kao čovjeka pitam na što bi to izišlo, šta bi to izgledalo i bio bi puno veća šteta. Ovako je šteta najveća, odnosno ja sam ispod tu jedinom kolateralna šteta, čak imam tamo preko Facebooka mi ljudi javljaju da ima nekakve prijetnje. Izazvalo je ovo reakciju u SDP-u, pismenu. Tražene u pozivu ostavku njihovog člana Jakupovića zbog izostanka hitne reakcije. Zbog svega navedenog SDP BiH javno poziva Seada Jakupovića da bez odlaganja podnese neopozivu ostavku na mjesto predsjednika Skupštine grada Prijedora. SDP BiH će zbog djelovanja koje je suprotno našim suštinskim opredjeljenjima provesti odgovarajući unutarstranački postupak. Jakupović odgovara na saopćenje. Ostavku neće podnijeti. Još se na organima stranke nije ni raspravljalo o ovome. Ako je to demokracija, ako je demokratska partija, razumijete? Onda redom se neko pozove da kaže, halo čovječe, ponesi izvještaj, zašto je to tako i da to neki organ, znači da to završi. Pa da onda ja kažem, ok, izvlačite me iz SDP-a, pa tako. Ali to će tek vjerojatno biti sa predsjedništvo iduće sedmice gdje stvar još nije završena. Razumijete, to ja ne znam ni ko je to uradio. Znači vi nećete podnijeti ostavku. Ja o tome ne razmišljam. Za neke ovo bi moglo ugroziti proevropski blok koji je ranije dogovoren. Neke stranke poput SBB-a i SBH-a smatraju da će znatno uticati na formiranje ovog bloka u Republici Srpskoj. Postoje organi SDP-a koji će se, koliko ja znam, brzo će odlučiti šta će da rade povodom konkretnog slučaja. Ja ono što znam da je u tom trenutku bio aktuelni čas i da odbornici nisu imali priliku da repliciraju, to poslovnik kaže. Ono što mogu da kažem da je cijela priča pri samom kraju, do utorka imamo rok da potpišemo koaliciju i evo do utorka ćemo dakle znati da li je formiran blok i ko učestvuje u cijelom bloku. Za SBH dešavanja sa sporne sjednice samo su pokazale opravdanost njihove ranije odluke da sa SDP-om ne idu u savez na nivou Republike Srpske. Mislim da Jakupović generalno zastupa stranku SDP i problem nije u gospodinu Jakupoviću, nego definitivno u stranci SDP i politici koja provodi SDP partija. Što se tiče stranke za Bosnu i Hercegovinu, stav prema proevropskom bloku, mislim da će se tu doći do pregrupisavanja, odnosno da će konačno i drugi shvatiti koji su u proevropskom bloku, da će shvatiti da socijaldemokratska partija u najmanju ruku zastupa interese Milorada Dodika, odnosno SNSD-a. Da li će nastala situacija da se odrazi na buduće koalicione odnose i kome to ide u prilog, biće jasnije utorak kada će konačno biti stavljen potpis na koaliciju.